Pozdrav Sandra, evo nas u još jednom podcastu u sklopu serijala o nekretninama. Vjerujem da veliko većini naših gledatelja, slušatelja će to biti zanimljiva tema, pa evo drago nama da je da obrađujemo. Ako čujete nešto u pozadini, to sused nešto buši u zidu, tako da nadam se da neće utjecati na snimku previše. Ali evo, Sandra, pozdrav tebi i slušateljima, gledateljima. Pozdrav svima, bok Toni, evo, ja sam komentirala prije ovoga podcasta kako samo na Balkanu ovako ljudi znaju bušiti u neko radno doba, odnosno doba odmora, što očito u Švedskoj po kućnom redu nije isto slučaj, ali nema veze, ja mislim da će ljudi čuti. Dobro se čuješ uglavnom, pa sad nadam se da će utrpjeti ovo malo buke u pozadini, povremeni. Da. Ovo je dobar i uvod o tim nekakvim razlikama na tržištima nekretnina u jednoj i drugoj zemlji, pa baš smo prije početka snimanja smo pogledali nekakve statistike, pa nam možeš malo više o tome reći kako stoji Hrvatska u odnosu nekakve prosjeke EU, odnosu nekakve druge zanimljive zemlje, koje najčešće spominje. Pa da, mislim da je već poznato svima da smo pri samom vrhu Europske unije po nekakvom postotku ljudi koji su vlasnici svoje nekretnine. E sad to može značiti puno toga, ali ajmo reći ljudi koji ono na čije ime glasi neka nekretnina, ja bih rekla da je to definicija. Opet s druge strane, preveliki je broj ljudi u tim nekretninama. Znači živimo prilično prenapučeno u nekim postocima, znači ako smo recimo u vrhu, znači neki 90% Hrvata je živi u vlastitoj nekretnini, tu nas jedino tuku Rumunji i Slovaci, ali kao što je s druge strane, jednostavno nas je previše, tako da je neki prosjek Europske unije oko 2,2, ako se ne varam, a kod nas je 2,7 osoba u kućanstvu, što znači da nema dovoljno prostora u tim nekretninama. Isto tako, po nekoj definiciji prenapučenosti, to je praktično 1/3 Hrvatske živi u prenapučenim stanovima i kućama, dok je prosjek neke Europske unije 17%. Tako da dosta bih rekla nekvalitetno živimo, iako smo možda vlasnici. Da, nekako suma sumarom, velik broj ljudi je vlasništvo nekretnine, doduše nisu svi nekretnine tu osobno stekle, nego tu ima dosta nekakvih nasljeđenih nekretnina, obiteljski i tako dalje, ono obitelj žije pod istim krovom. Ona klasična hrvatska kuća, s tri kata, svaki kat za jednu generaciju. Šalu na stranu, dakle, prosjek Europske unije, udjela vlasništva je nešto niži. I Hrvatska je tu u društvu s tim vrlo visokim prosjekom, rekla se sama Slovačka, Rumunjska, dakle zemalja koje su nešto ekonomski stoje lošije po većini pokazatelja od prosjeka Europske unije. E sad, je li to posljedica jedno drugoga, odnosno ima to neka uzročna posljedična veza, nećemo previše špekulirati, ali činjenica je da velik broj ljudi je trenutno u vlasništvu nekretnine, a dok recimo moja generacija, pogotovo moja, vam mlađa zna nekako iz iskustva svojih prijatelja, poznanika, ima popriličnih problema s tim što napraviti. Evo, ovo je nekakvim, ajmo reći, i formativnim godinama i pri početku zaposlenja, pogotovo pri osnivanju obitelji, dakle, krenuti odmah na kupnju nekretnine ili živjeti neko vrijeme u najmu, kako odlučiti između te dvije opcije, dakle, postoji jako puno faktora, neke statistike koje se tiču stanovanja smo spomenuli, ali evo, konkretno, dakle, ako pričamo o cijenama, neke cijene najma su rasle puno niže od cijena kvadrata u posljednjih 7-8 godina, pa evo, moraš to možda eksperimentirati. Pa da, gledali smo ove zadnje podaci od Eurostata, završavaju sa 2022. gdje taj rast najamnina nije u toj mjeri pratio rast cijena nekretnina. Znači puno je skuplje ili brži rast bio cijena nekretnina nego što su rasle najamnine, ali ja bih rekla da je se to na neki način uhvatilo korak za zadnje dvije godine. Znači ako pričamo 2023. 2024. što možemo vidjeti po brojnim natpisima u novinama gdje se to često komentira, koliko su skočile cijene najma. Tako da rekla bih da sad je to na neki način kao neki omjer koji gledala sam prije nekim kalkulacijama, je to bilo na nekih, cijena najma godišnja je bila na nekih 0,5% od cijene nekretnine i to je sad, rekla bih, ponovno u tim nekim omjerima, s tim da evo u nekim zapadnim zemljama i analiza moja pokazala i ono što sam čitala po nekim istraživanjima, to bliže 1%. Znači da je najamnina godišnja na negdje razini 1% ili bar za one koji rentaju, to je neko očekivanje da bude na plaćenu cijenu nekretnine
prihod od najma bar nekih 1%. Kod nas je to negdje bliže oko 0,5%. Tako da rekla bi da ono, taj udarac cijena nekretnina se dogodio, pardon, cijena najma se dogodio u ovih zadnje 2 godine i da se tu taj nekakav dostizanje tih rasta cijena nekretnina se dogodio, što je bilo i za očekivati, jer u načelu logično je da najamnine kaskaju za cijena. Da, nekako dosta nezahvalna situacija, pogotovo za mlađu populaciju, znači jer su cijene najma su pretjele u nekog posljednje 2 godine, prije toga nije bio toliko rast, jer su cijene nekretnina, tu što ne su kamatne stope vrlo visoke, pa se postavlja pitanje jel, kako napraviti nekako dobro. Treba ispomenuti, jel, znači, neke od tih mitova koje često čujem po društvu, znači ono da nekretnine stalno rastu vrijednosti, jel, tome nije uvijek slučaj, dakle, spomenuli smo taj period stagnacije tržišta, dakle 2008-2009, pa sve tamo negdje 2015-2016, dakle nekretnine su čak i pale nešto u vrijednosti, ali stagnirali su vrlo dugo, tako da kad pričamo o nekakvim podacima, ali treba gledati dugoročni prosjek, dakle ne gledati možda ovaj posljednji period gdje bi ja izrazit rast, a možda ne ni onaj period prije, evo, gdje smo imali neobičajno možda dug stagnaciju tržišta, dakle koji treba gledati nekakve povijesne prosjeke na barem nekoliko desetljeća, naravno ako imamo podatke. A da, ja recimo, mislim da smo i zadnji put komentirali u podcastu kako je jedna od elemenata zašto ljudi kod nas češće odlučuju za kupnju je ta neka nesigurnost koja dolazi sa životom podstanara i to je ono što je sad razlog nekakvim, ajmo reći, inicijativama da se to tržište na neki način regulira, jel, da se ljudi ne izbacuju u doba ljeta iz najma da bi se ponovno onda da bi se ta ista nekretnina davala u kratkoročni najam pa onda ponovno vraćala u dugoročni. Iz tog razloga to je možda neki prvi razlog u kojem velik broj ljudi te znači nesigurnosti se ipak odlučuje, možda iako nisu kreditno sposobni, o čem ćemo pričati u sljedećem podcastu, se odlučuju za kupnju. Mislim kreditno sposobni u onom pravom financijskom smislu, ne nužno onako kako ih banka gleda, jer banci naravno samo interes da li će neko otplaćivati kredit ili ne. Onda taj nekakav isto kupnja nekretnine dolazi kao posljedica nekakvog neznanja, možda za neke druge oblike čuvanja novca, pa dosta ljudi investira u nekretnine, što nije nužno ono, možda i najbolji model, ali ajmo reći u ovoj današnjoj epizodi mi više pričamo o tome, o kupnji nekretnine za vlastite potrebe, pa ćemo to, ja bih rekla, malo parkirati, to možemo imati jednu posebnu emisiju o tome isplati li se ulagati u nekretnine kao investicije. Ali rekla bih da i nekako povijesno gledano i nesigurnost ovih krajeva zbog, ne znam, visoke inflacije, odnosno hiperinflacije tamo 80-ih godina, pa i 90-ih godina je dosta ljude uvjetovao na način da su kroz kupnju nekretnine zapravo najbolje sačuvali vrijednosti. Ali oni jednostavno, da ne govorimo o onaj krah koji se dogodio 2007-2008, gdje su ljudi dodatno se opekli na nekim drugim oblicima imovine i onda su, ne znam, tradicionalno, kažem, zbog te ono, straha od gubitka vrijednosti orijentirani možda i previše na nekretnine. Ali ako pričamo o kupnji nekretnine za vlastite potrebe, ja sam u tom kampu ljudi koji kažu da je ona po meni, da je to dobar potez, ali naravno ako se radi o nekom dužem razdoblju u kojem planiramo biti na tom nekom mjestu i živjeti na tom mjestu, za kratki rok, na primjer do nekih 5 godina, možda čak i nema smisla, odnosno gotovo sigurno nema smisla kad uzmemo u obzir nekakve dodatne troškove, od troškova inicijalne financiranja do troškova nekakvih inicijalnih stavljanja te nekretnine u neku upotrebu, ali već možda nakon tako, moji izračuni su govorili 7-8 godine, ali ajmo neka to bude i 10. godina, bi se trebalo po onome kako su podaci bar prije govorili, isplatiti, kupiti nekretninu nego radije nego ju rentati. E sad, naravno da to rast kamata koji se dogodio, koji utječe na troškove financiranja, pa i rast cijena može promijeniti u kalkulaciju prilično, pogotovo u ovom periodu kad su najamnine kasnile za rastom cijena, pa se u tom trenutku i činilo puno povoljnije možda iznajmljivati radije nego kupiti i onda možda ovaj neki višak novca koji ljudi imaju, ako imaju, negdje drugdje investira, što isto mislim da je jedna od zgodnih tema za neke možda buduće podcaste kad budemo pričali o investiranju. Tako da rekla bih, ima puno tih, što si rekao, emotivno-psiholoških elemenata koji pričaju
u koristi kupnje možda nekretnine više ovdje nego možda u Švedskoj gdje si ti. Ali isto tako mislim da moramo reći da postoji neki razlozi zašto ne. Prije svega bih rekla to je taj neki visoki stupanj financijske obaveze u koje ljudi ulaze i pri čemu pogotovo mladi ljudi se na neki način ograničavaju na neko prostor, područje dječjeg života, jel? Znači puno je manja fleksibilnost rada. Vidimo, ne znam, primijetila sam, radila sam neko vrijeme u Njemačkoj gdje ljudima nije nikakav problem preseliti se iz jednog grada u drugi zbog posla, jer tamo su bili u najmu, ovdje su u najmu. U Americi pogotovo možemo o tome puno čitati, kod nas ljudi su manje skloni takvim seljenjima. Znači, u onom trenutku kada recimo vam se to dogodi, dobijete neku odličnu poslovnu priliku i sad imate, kupili ste, ne znam, prije 5 godina nekakav stan i prilično ste se izložili financijski, jako je teška ta odluka sad sve to napustiti i otići negdje drugdje, pogotovo ako tu nekretninu planirate prodati jer one nisu uvijek najnužnije, nisu likvidne jer sve ovisi gdje se nalaze, ali možda nije čak ni dobar taj trenutak u kojem želite prodati tu nekretninu, jer nekretnine, kao što smo nekoliko puta ponovili, nije da samo rastu, iako kod nas to dosta uvriježeno. Tako da ne znam, evo, što ti misliš o toj nekakoj, puno si mlađi, o toj nekoj fleksibilnosti u radnom mjestu i fleksibilnosti, ajmo reći, najma u odnosu na posjedovanje. Da, pa evo, složit ću se s tobom da definitivno podijelite ovu temu nekako kupnje, jer najma nekretnina od ove investiranja nekretnine, da se to radi, iako naravno poslije sličnosti, radi se ipak o različitim nekakvim debatama i radi se ipak da moramo uzeti u obzir. Ova debata koja se tiče kupnja, odnosno najma za osobne potrebe, ipak to su nekakvi ti psihološko-emocionalni faktori koje treba uzeti u obzir, evo, a najviše to mislim na životne okolnosti, znači oko svega ta nekakva fleksibilnost. Meni iskreno to bilo dosta drago da imam tu fleksibilnost jer sam bio najmu kroz gotovo cijeli svoj odrasli život, jedan ga dobro. I iskreno meni osobno nije ništa tu previše falilo, da nekakva baza, sigurnost i tako dalje. Znači nisam na to stavio nekako osobno veliku utjecaj. Kad me ljudi pitao je li bolje kupiti ili rentati kretninu, kažem ovisi. Znači ovisi najviše i o brojkama, evo kojima ćemo pričati, možda malo smo već pričali, ali je nekakvim osobnim preferencijama. Dakle, neka možda je odluka koja sam imala u smislu da ćemo za x broj godina imati određenu neto imovinu, možda ne mora biti optimalna za nas osoba, što tiče našeg nekog psihološko-emocionalnog profila. Dakle, koliko je nama bitno da imamo tu nekakvu svoju sigurnost, da imamo ono krov nad glavom, da znamo da to je naše, ok, imamo možda kredit, dakle banka je dalje većinski vlasnik, jel u većini slučajeva, ali ipak vlasništvo nekretnine pruža tu nekakvu veću sigurnost. Ja. Tako da moramo spomenuti sigurnost tržišta najma, nekakva regulacija. Pa evo, ako se možda taknuti, kako ti to gledaš nekako na to tržište najma u Hrvatskoj? Pa kao što sam rekla, to je, ja ne bih voljela biti u koži današnjih najmoprimaca. Jednostavno je prvo cijene samo imaš osjećaj rastu, imaš osjećaj te nekakve, često čistam, pohlepa najmodavaca. Jel? To što mislim da isto nije fair, jer ljudi su te nekretnine stekli po nekakvim cijenama ili ako su stekli nedavno po vrlo visokim cijenama i na neki način gledaju tu svoju investiciju isplatiti. Isto tako ti ljudi žive od toga ako je ponuda na tržištu ograničena, naravno da cijene rastu, znači treba gledati obje strane jednadžbe, što kod nas ljudi često gledaju samo jednu stranu. I jednostavno su takve tržišne okolnosti, znači bit će, to po meni je dosta ciklično i bit će dobrih trenutaka, bit će loših trenutaka. Sigurna sam da ovo nije dobar trenutak za ljude koji danas nemaju ili koji planiraju kupiti svoju prvu nekretninu. To je jednostavno trenutno splet okolnosti, znači od visokih cijena i relativno visokih troškova financiranja i činjenice da je naprosto ograničena ponuda. I to je nešto što je naprosto jako otežava ljudima. S druge strane, mislim da su ljudi postali prekonforni u svojim zahtjevima, moram i to reći, jer je neko doba prije, ne znam, 30 godina kad sam startala ili 25, ajmo reći, kad sam se preselila u Zagreb, meni je dovoljna bila možda ili sobica u kojoj ću biti, jer manje
više cijeli dan sam na poslu i u tom nekakvom ono podstanarstvu nisam tražila komfor koji tražim danas sa 50 godina. Naravno da danas nemam tolerancije za buku i susjede koji mi buše iznad glave, ali sa 20-25 godina mogla sam živjeti sa jednom, dvije osobe u nekom manjem prostoru i čini mi se da su danas generalno generacije dosta postale, kako bi rekla, manje sklone, ajmo reći, mučiti se možda u tim bar početcima. Ne kažem da je to nužno potrebno ili da je to dobro, ali isto tako mislim da neka zlatna sredina između. Mislim da ljudi moraju na neki način, tek počneš cijeniti na neki način ono što stječeš kad se malo i pomučiš za to. Evo, zato mislim da malo trebaju ovako kao starija osoba, evo, sigurno zvučim ono bumerski dosta, malo treba nekad stisnuti zube i malo treba možda krenuti sa manjim aspiracijama kad pričamo o kvadratima. Dosta ljudi se previše izloži jer to je velika investicija za koju puno ljudi nije spremno i nije svjesno da nije spremno. Jer čim ti banka, ako ti već moraš uzimati, znači ako si doslovce bio prisiljen uzimati kredit na 30 godina, pri kamati koja je tada bilo oko 2% i nisi mogao nikako na kraći period uzmati, to ti je već mogao biti određeni signal da nisi na razini kreditne sposobnosti koje bi trebao biti. Ali naravno da će banka, kao što sam rekla, rado to financirati, uzima hipoteku i onda je to njima naprosto nekakav sigurna igra. Ali svako od nas se po meni treba promatrati osobno i na neki način biti spreman i u pravom trenutku, ako je za kupnju, u pravom trenutku se za tako nešto odlučiti, a ne ono, svi idu tim putem pa idem i ja. Nemamo svi iste životne okolnosti, to je naprosto činjenica. Ne treba, ako dijete ide na studij u Zagreb, što je često, evo je tema danas i kod mene u Osijeku, je da im roditelji, da mu roditelji ili joj kupuju stan. Mislim, postoje domovi, postoje nekakve najamnine, ono, opet zvučim bumerski, ali je činjenica da ne treba odmah ciljati apsolutni komfor sa 20 ili 25 godina. Mislim, mora se nešto kroz život malo i pomučiti da dođeš do nečega. Evo, zato mislim da je jako važno kroz taj proces se odgajati. I ono što je, mislim da smo ispomenuli u zadnjem podcastu gdje smo pričali o našim iskustvima traženja nekretnine, da ljudi koji nekakav možda meni osobno najveći bio motiv ili argument za kupnju je bilo da ljudi koji su investirali u nekretninu za svoje potrebe, da su dugoročno na kraju imali više za pokazati i financijske imovine. Znači, ne samo nekretnina, nego su ih je ta nekretnina stavila u neki mod života, malo više štednje, malo više promišljanja. Znači, morali su imati nekakav krizni fond da bi mogli, ono, za slučaj da se dogodi nekakva promjena na poslu, da mogu servisirati svoje dugove, i isto to ih je kroz život nekako naučilo da malo više razmišljaju o tome kako upravljati svojim financijama bolje, i kad dođu ove neke moje godine imaju nešto više za pokazati nego za ljudi koji su u najmu. Kažem, kod nas je tradicija više ka tome stjecanju nekretnine i možda se tek sa tvojom generacijom nekako malo više počelo razgovarati o najmu kao opciji, zato što je, s druge strane, ljudi su malo više razumjeli ili mlađi ljudi bolje razumiju kako zaraditi na tržištima kapitala, pa da neki način im je žao davati možda tolike novce na otplatu nekakvog kredita kada taj novac mogu oploditi na neki drugi način. Tako da ta opcija je meni ok i ona se pojavila u zadnjih ono, 10 godina sigurno kod nas i je na stolu, ali zbog ove neke nesigurnosti najmoprivaca i dalje mislim da je u Hrvatskoj malo u drugačijoj situaciji nego u Švedskoj gdje si ti konkretno. Da, slažem se definitivno nekako da su naša generacija možda malo komfornije, što je nekako i očekivano, zato što je ekonomska situacija u Hrvatskoj uz sve probleme vjerojatno je puno bolja nego što je bila prije, ne znam, 10-20 više godina, ispravljena pogriješena, kako ti na to gledaš, ali nekako kod ove debate, dakle, pričali smo da treba i pogledati racionalno neke stvari. Ono što ja najčešće vidim kod ljudi da ne uzimaju u obzir nekakve dodatne troškove koje se vežu sa vlasništvom nekretnine. Znači, u prvom redu to je porez na nekretninu, dakle, ako kupujem nekretninu od fizičke osobe koji iznosi 3% vrijednosti nekretnine, ako se ne varam, onda imamo agencijske provizije, to smo spominjali zadnji put, dakle, neka se čak naplaćuju i od
prodavatelja i kupca, jel, nekad samo od jedne strane. Onda imamo možda najveći trošak koji je nekako nevidljiv na prvu, ali sigurno su dobro upoznati s tim svi vlasnici nekretnina, ja bih rekao kuća pogotovo, a to je održavanje, dakle nekakvi popravci, renovacije, što god radimo, jel, u našoj nekretnini. Nekako je standard da se uzima barem 1% vrijednosti nekretnine godišnje, da će ići na nekakvo održavanje, poprav. Dakle, ako naša nekretnina recimo vrijednosti na 150.000 eura, onda ćemo 1.500 eura otprilike svake godine mora staviti sa strane, pa makar ništa ne napravili te godine, vjerojatno nas godinu, dvije, tri iza čeka nešto gdje ćemo potrošiti sad taj budžet koji smo stavili sa strane. Tako da, evo, to su nekakvi faktori koje treba uzeti u obzir za konkretne izračune. Ja sam isto to pisao na blog postu, mislim da si ti, tako da na našem blogu ja možda ljudi mogu pogledat te izračune, ali naravno oni ovise jako puno pretpostavki. Znači, u tome koliko će rast tržišta nekretnina, koliko će potrošiti održavanje i tako dalje. Dakle, svaka nekretnina je priča za sebe i te brojke mogu varirati poprilično, ali da odgovorim na ono pitanje, ja bih često u društvu koje kaže je li najam bacanje novca vjetar, ja mislim da ne. Znači, ja mislim da najam nipošto nije bacanje novca vjetar, meni također nije bio, jel, sad već nekakvi dug nije zbog nekako sam najem, pa kupovanje nekretnine koje sam tek nedavno napravio, znači pod uvjetom naravno da znamo kako investirati u razvoj, rekao smo najmo, u velikoj većini slučajeva ukupni troškovi bit će nam manji nego da smo vlasnici nekretnine, znači ako tu razliku investiramo na nekakav efikasan način, financijski možemo proći i bolje. Dakle, to je ta nekakva financijska strana jednadžbe, sad možemo tu pričati o financiranju nekretnine, dakle gotovina, kredit, tako dalje, prednosti i nedostaci, ali to ćemo možda ostaviti za iduću epizodu. Ma, apsolutno bi se tu s tobom složila. Znači, najam može biti bolja opcija i u onim trenucima kada čovjek zna kud onda sa onom eventualno razlikom, jel, do rate kredita, što obično je pitanje. Ali ako to ne znamo ili ako to ne vidimo kako uposliti i tu ne zarađujemo ili nemamo taj višak, to je opet sad pitanje šta i kako. Ali hoću reći, za ljude koji znaju kako uposliti tu razliku, mislim da je onda najam može i na dugi rok biti bolja investicija. Ja osobno sam sklonija ovoj varijanti jer sam tradicionalist, očito iz puno ovih stvari koje sam rekla prije se da iščitati, ali je činjenica da ne bi bila nesklona danas razmišljati drugačije da mi je 30-ak i nešto godina. Znači, jednostavno, ono što mislim isto tako da ne može zamijeniti najam je taj osjećaj svoga, to što sam zadnji put pričala u zadnjem podcastu, to je nekakav spavanje u svom i spavanje u tuđem, meni je drugačije. Malo, opet kažem, možda je to iz perspektive i godina sasvim drugačije osjećaj, ali generalno to nekako, možda je to vlasništvo kod nas stvarno stavljeno nekako, dano mu je puno veća vrijednost nego što objektivno treba biti. Mislim da je još jedna stvar koju ljudi, a jako je važno napomenuti kod vlasništva nekretnine, je osiguranje, koje se isto tako često, kao što si rekao, od svih ovih stvari koje se nekako zaborave u toj kalkulaciji je i trošak osiguranja. I mislim da je to nešto jako važno, a ljudi jako malo tome posvećuju pozornosti. Znači, prije će osigurati neki mobitel ili auto, nego što će možda najvrijedniju stvar, a to je upravo taj neki stan ili kuća koju su postali vlasnici. I pritom pričamo, znači postoje nekakvo osnovno osiguranje, često ljudi su prisiljeni ga ugovarati kroz police, znači kada ugovaraju kredite sa bankama, takve police, međutim mislim da je osiguranje ima nekretnine mjesta u našem i mora imati mjesto u našim budžetima, jer evo, svako malo se događaju nekakve prirodne nepogode koje malo mogu dovesti do toga da u velikoj mjeri izgubite najvrijedniju stvar koju imate od svoje imovine. Imali smo čak ti i ja webinar na tu temu, mislim da vrijedi to pogleda, da na neki način dobijete osjećaj koliko to novaca je i što bi bilo, što bi se smatralo nekakvim dobrim pokrićem, ali evo, to je nešto što vidimo, svako malo se komentira, da smo isto tako u EU zemljama među možda najnižim postocima ljudi koji imaju tako nešto ugovoreno. Tako da, biti vlasnikom nekretnine je ozbiljan posao, to je i odgovoran posao i posao na kraju cijele priče je, jer si ti i suvlasnik u nekakvoj, ajmo reći, zgradi, pa moraš na neki način poštovati neka pravila ponašanja, što isto tako vidim da se dosta izgubilo u zadnjih godina, poštivanje nekakvog kućnog reda, da se ne buše u neko doba odmora.
ili da na večer u neko doba se ljudi ne okupljaju u stanovima i partijaju, što opet kažem, tu je malo, vlasnici su, ajmo reći, rekla bi, skloni i tome da poštuju i svoje druge suvlasnike, jel, na neki način, dok ako si ti negdje privremeno, možda nemaš takav osjećaj, ali dobro, tu sad puno dolazi s nekom kulturom življenja i odgojem. Tako da ima tu dosta faktora, mislim, možemo mi sad lamentirati da ne bi otišli u preveliku širinu. Osobno, možda da zaključim, za vlastite potrebe ja bi uvijek išla u kupnju. Naravno, pod pretpostavkom da sam kreditno sposobna, ne samo po kriterijima banke, nego i po mojim vlastitim kalkulacijama, ali ako bi bila radila posao koji traži češće seljenje, onda bi sigurno radila ovo što si ti možda predložio, a to je da ono, tražim najam koji će biti na određeni period, a razliku koju imam bi gledala pametno investirati. Tako da ono, nisam tu, ono, pomalo mijenjam taj svoj stav, ali bih rekao da dosta ovisi o dobi i nekakvom pogledu na sigurnost i općenito na komfor u ovim kasnijim godinama. Da, ovaj, tu ću se dijelom složiti s tobama, ali neću u potpunosti. Znači, ja čak na dugi rok, ono, ne mislim da je uvijek kupovina nekretnine bolja opcija, jednostavno treba pogledati kako je stanje na tržištu, stanje, dakle, i tržišta najma, i tržišta nekretnina, kamatne stope i tako dalje. Ja ovako volim puno više racionalnije pristupati nekakvim odlukama nego što se vodim za tim psihološko-emocionalnim faktorima. Naravno, treba uzeti u obzir i eventualnog partnera, dakle, suprugu, suprug ili suprugu ili možda cijelu obitelj, kad radimo takve odluke, tako da opet nije sve nama, to je opet jedna posebna tema i tu ima još više kompleksnosti. Ali evo, nadam se da smo se dotakli danas većine, barem tih nekakvih faktora o kojima razmišljamo kad o tome pričamo. Možda još evo, zadnji koji bi spomenuo je da ne ispadne da sam samo onako da navijam za najam, da sam na kupovinu, pogotovo da sam nedavno kupio stan, ipak je lakše možda planirati financije ako smo kupili stan, čak i da to na kredit, možda imamo taj veći teret, ali lakše nam je planirati, imamo veći utjecaj na to, dakle, prvo pod kojim smo uvjetima dogovorili taj kredit, možemo ga kasnije refinancirati ako kamatne stope padnu i tako dalje, dakle, recimo na najam nemamo baš toliko utjecaja, jednostavno, tu smo na milost i nemilost najmodavca, odnosno tržišta, jel, na koji vremenski rok, dakle, ne znamo koliko će te najamnine rast, kom brzinom i tako dalje. Tako da, kod kredita možda to nekako puno ujednačeniji, ali znači taj nekakav iznos otplate, znamo i koji period jel, o kojem se radi i tako dalje, dakle, možemo tu raditi puno više odluka i prilagoditi sebi te nekakve financijske. Tako da evo, u idućoj epizodi smo rekli malo ćemo više obraditi financiranje nekretnine kroz kredit, odnosno gotovinu, nekakve usporedbe, spomenut ćemo i ili se isplati zatvarati kredit ranije ili ne, ako ga već imamo. Tako da evo, ostanite uz nas u idućoj epizodi ovoga serijala, pretplatite se na kanal. Ako već niste, hvala tebi sam da si izvukla ovu epizodu, dok je bilo malo pušenja kraj mog stana. Nadam se da nije bio veliki problem sa zvukom, tako da evo isprike svima ako je bilo malo problema i ništa, vidimo se u idućoj epizodi. Hvala svima, pozdrav!